القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي نساموا رسول أهل العزائم القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي نساموا رسول أهل العزائم القول قول الصوارم كي تسترد يا صاحب الهم يا صاحب الهم إن الهم منفرد إن الهم استوديو التوحيد منفرد إسلامسكا أومادينا بيتش أبشر بخير فإن الفارج الله يا صاحب الهم يا صاحب الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد دوبة وإسلام zauzima vrlo visoko mjesto među ibadetima. Čak primijetit ćemo da je dova u stvari srž ibadeta. Sve ima svoju srž, svoje srce. A srce ibadeta to jeste pokornosti i robovanje uzvišenom Allahu Đelešanuhu jeste dova. Dova u sebi objedinjuje nekoliko vrlo bitnih osobina ibadeta. Kao prvo, čovjek u dovi izražava svoju potrebu. I to kome? Onome komu je može dati. Onome koji, kada se od njega nešto ne traži, srdi se. A ne onome od koga tražiš, srdi se. Zato u jednom stihu se kaže arapskom, čovjek kada od njega tražiš, on se srdi. A Allah kada od njega ne tražiš, on se srdi. I zato traži od onoga koji daje i koji se srdi kada se od njega ništa ne traži. Dova u sebi objedinjava pokornost i objedinjava poniznost uzvišenom Allahu. I zaista, onaj koji je ponizan uzvišenom Allahu, taj bude uzdignut među ljudima. A onaj koji je ponizan ljudima, biva u ovom slučaju bez ikakve vrijednosti i kod Allaha i kod ljudi. I zato ko hoće da bude uzdignut među ljudima i da njegovo ime bude među el mele ul e'la, a to je među časnim melekima, taj neka bude ponizan uzvišenom Allahu. A poniznost se odražava upravo u dovi. Uzvišeni Allah kaže, kada zavoli svoga roba, pozove Džibrila i kaže, o Džibrilu. A on odgovara, odazivam ti se, Allahu, odazivam. Svako dobro je kod tebe. A on mu kaže, neka znaš da sam ja zavolio toga čovjeka, pa ga i ti zavoli. Pa ga zavoli Džibril. Pa Džibril kaže među melekima, o melek, znajte da uzvišeni Allah i da ja volimo toga čovjeka, pa ga i vi zavolite. Pa ga i meleki zavoli. I mjesto toga čovjeka biva odabrano. To jeste među ljudima, bude takav uzdignut. Zikrullah, spominjanje uzvišenog Allaha Dželešanu. Ali svakako i ovdje napominjemo da zikrullah, da spominjanje uzvišenog Allaha ne može biti od čovjeka izmišljeno. Naćemo na mnogim mjestima gdje ljudi žele dobro, ali ne znači da svako ko želi dobro da ga i postigne. Naći ćemo na nekim mjestima da ljudi uče hu hu. Možda ste čuli to, često to derviši spominju i tako dalje.
nikada nije zabilježeno od Allahovog poslanika, ali sad sam da je to učio. I to nije zikr kojim se uzvišeni Allah spominje. Hu u arapskom jeziku znači on, a to nije nigdje zabilježeno da je od Allahovih imena. Uzmite 99 Allahovih lijepih imena, nigdje nećete u njima naći hu. Hu nije ime, to je zamjenica. To jeste kad ne spomeneš Allaha, njegovim imenom kažeš on. Ali on se može odnositi kako na uzvišenog Allaha, tako i na nekoga, tako i na nekoga drugoga. I zato to nije karakteristično za uzvišenog Allaha. I to nije pohvala njemu. Da se na taj način zikri sa hu. I od toga nema sevaba zato što nije propisano u ovoj vjeri. Nego ono gdje ima koristi, to je čemu nas poučava Resulullah s.a.w. koji kaže, kada spomeneš uzvišenog Allaha tri puta, njegovim imenom on ti se odaziva. Jesi li rekao Allahu, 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 tri puta, Allah ti se odaziva. Tri puta ga pozoveš. Bilo kojim Allahovim imenom. Ja Allah, ja Allah, ja Allah. Ja Rahman, ja Rahman, ja Rahman. Ya Hannan, ya Hannan, ya Hannan, ya Mennan, ya Mennan, ya Mennan. Ya Hayyu, ya Hayyu, ya Hayyu. Ya Qayyum, ya Qayyum, ya Qayyum. Bilo kojim od Allahovi Jalešanuhu lijepih imena. Kada ga pozovemo time, on se zasigurno odaziva. Dakle, dova je srž ibadeta. Time što je to zikrullah, spominjanje uzvišenog Allaha, time što tražimo od njega nešto i izražavamo time našu potrebu prema njemu, a to se spominje u kuranskim riječima, Allahu es-samed. Es-samed znači to, Allah je uzvišeni taj koji je neovisan od svakoga, a koji je svakome potreban. Svako se Allahu obraća. I mu'min i kafir. Kafir od svoje potrebe mora jesti, mora tražiti. Pokorava se Allahovim zakonima, iako to neće da prizna svojim bližnjima. I zato što ovaj ibadet u sebi ima osobinu poniznosti uzvišenom Allahu dželešanu. Uzvišeni Allah nam kaže: "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." I vaš gospodar kaže: "Molite me, ja ću vam se odazvati." I zato među najvećim grijesima jeste izgubiti nadu Allahovu milost. Izgubiti nadu Allahovu milost, to je među najvećim grijesima. I stroga je zabrana u Kur'anu spomenuta u pogledu toga. I uzvišeni Allah kaže: "Ja ibadi alladine asrafu ala anfusi." O moji robovi, vi koji ste se ogriješili prema kome? Prema samima sebi. Allahu štetu ne možete nanijeti. La taqnatu min rahmetillah. Ne gubite nadu u Allahov rahmet, u Allahov milost. Inna Allahe yaghfiru dhunuba jami'a. Allah oprašta, po jednom tefsiru se kaže sve grijehe, a po drugom tefsiru jami'a, svima grijehe. Allahu akbar. I zato kada oni koji su širk učinili Allahu dželešanu, kada vidi na kijametskom danu da Allah uzvišeni oprašta sve grijehe osim širka, onda će doći pa će se zakleti: "Wallahi rabbina ma kunna mušrikin." Tako nam Allaha našeg gospodara mi nismo širk činili. Unzur kejfe kezebu ala anfusi. Pogledaj ti kako oni lažu na sami sebi. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun. I ne ima ih oni kojima se oni molili mimo Allaha da im tada pomognu. Allah oprašta grije. Ostavio 99 svojih milosti za ahiret. Samo jednu na dunjalu spustio. Od stotinu. Na ahiret samo će biti potrebno. I zato, ko ne moli uzvišenog Allaha, Allah se srdi. Inna alladine yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Oni koji se budu oholili od moga ibadeta i ne budu činili dovu, bit će ostanovnika jahannama. Najveći vid dove koju čovjek upućuje Allahu dželešanu jeste namaz. Vidjeli smo koja je važnost dove u islamu. A onda, kroz propis namaza, ova dova se najpotpunije pokazuje, izražava. Sam namaz u arapskom jeziku se kaže es-salah. Salatun znači u prijevodu dova.
Dakle, ovaj namaz koji mi činimo, nazvan je dovom. I u njemu čovjek upućuje dove Allahu dželešanu. I najbliži je Allahu kada je u namazu, a u namazu je najbliži kada je na seđdi. I zato šeitan pokušava da ti ukrade od tvoga namaza. I zato ti na neki način kao, navodno, šeitan hoće da vas uslugu učini. Pa ono što si zaboravio, mimo namaza donese ti u namazu, podsjetite to mi. Jer zna šta znači namaz. Pa da te podsjeti tome dunjaluku, njemu je manja šteta nego da ti misliš na Allaha dželešanu u namazu. I zato je to cijeli namaz u dove. Na ovaj i na onaj način. Obratit ćemo sada pažnju na dove namazke. Prije namaza, nakon što se uzme abdest, čovjek kaže koju dovu? Prije uzimanja abdesta kaže bismillah. I to je uslov i ispravnost abdesta. Ako čovjek zaboravi bismillu, ako Bog da inša Allah nema u tome štete, ali ne bi smio namjerno ispuštati. Tokom abdesta nema nikakvih dova, niti su navedene od Božeg poslanika. Ono što se kaže kad opere ruke, pa se opere lice, pa bes učini, pa noge operu, desna, lijeva, dole, to nikad nije učio Boži poslanik ali sam i to nema osnove u islamu. Ali ono što ima, to je iza abdesta. Da se prouči subhaneke Allahumma wa bihamdike ashhadu an la ilaha illa ente astaghfiruka wa atubu ilayk. To je ona ista dova koju čovjek prouči kada? Kad sjedi na jednom sjelu, pa završi to sjelo, tom dovom mu se opraštaju njegovi grijesi. To je kefaret za njegove grije. U tome slučaju veliki je sevap spomenut onome ko uzme abdest na taj način i kaže ovo. Sa svakom kapljicom koja mu spadne, sa prsta, s noktiju, sa lica, s očiju i tako dalje, spadaju mu njegovi grijesi. Tako da čist izlazi iz abdesta. Nakon toga staje na namaz. Kod nas je poznata dova kojom se počinje namaz, nakon što se prouči prvi tek. Ali prije toga da ovu prvu dovu spomenemo, inšallah nakon dersa ja ću sve ove dove ponovo spomenuti, inšallah da se sada ne zadržavam. Dakle, prva dova nakon abdesta jeste subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ente astaghfiruka wa atubu ilayk. Nakon toga, rekli smo Allahu Ekber, okrenite se prema kibli, imamo abdest. Uobičajena dova koja se spominja i u sunnetu jeste subhanaka Allahumma bihamdika wa tabarak ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha illa anta. A imamo i drugi dova koje je pejgamber ali sad sam učio u svom namazu. Koje su to dove? Prvo, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana min al-mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allahumma ba'id bayni wa bayna khataayaya kama ba'adta bayna al-mashriq wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya bis-thalji bil-ma'i wath-thalji wal-barad. دوى الله ورسول عليه الصلاة والسلام اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. توسو دوى كوي بوجي فسلانك عليه الصلاة والسلام اوشيو بريلكم اتبوشينيا يسامو غرماز اونا يما يوالكي زناچاي اوني ماسي نبريمير kaže, okrenuo sam svoje lice onome koji je stvorio nebesa i zemlju. Kao pravi vjernik, ja nisam od mušlika. Zaista moj namaz, moja žrtva, moj život i moja smrt pripadaju Allahu, koji ne ima druga. To mi je naređeno i ja sam od muslimana. Od značenja tih dova jeste isto tako, Bože, udaljim i napravi udaljenost između mene i mojih grijeha koliko između istoka i zapada. I očisti me od mojih grijeha kao što se čisti bijela odjeća. Isto tako od tih dova jeste uzvišeni Allahu, gospodaru Džibrila, Mikaila i Israfila. Ti ćeš presuditi ljudima u onome u čemu su se oni razišli.
Nakon toga učimo Fatihu, koja je isto tako vrsta dove. I zato se kaže u hadisi kuciju, kada kaže moj rob, uzvišeni Allah to kaže, prenosi nam Resulullah alejhi sallam, kada kaže moj rob, elhamdulillahi rabbil alemin, uzvišeni Allah mu odgovara i kaže, pohvalio me moj rob. Kad kaže, errahmanirrahim, kaže, veličao me moj rob. Kad kaže, maliki jeumiddin, kaže, moj rob, priznaje moju veličinu i snagu. Kad kaže iyyake na'budu wa iyyake nasta'in, uzvišeni Allah kaže, to je ugovor između mene i moga roba. A to je, samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo. To je la ilaha illallah. Nakon toga, uzvišeni Allah kaže, to pripada mome robu i mome robu daje ono što traži. A i zato ga mi učimo, ihdine siratal mustaqim, Bože uputi nas pravim putem. Putem onih kojima si dao svoje blagodati, a ne putem onih koji se rasrdio i koji su zalutali. Dakle, Fatiha je samo dova za sebe. I nakon toga, kada imam završi to, mi kažemo amin i tim svojim amin, što znači Bože ti to ukabuli. Kao da smo i mi tu dovu proučili sami. I zato Boži poslanik ali sad sam u hadisu svome kaže, ni na čemu vam više ne zavide Židovi osim kao na dvije stvari. Prvo je džuma, jer ste ih pretekli. Oni hoće da su prije vas, a vi ste u petak, a oni za vas u subotu. To je Allah tako da. Nije ni njima se dalo ni kršćanima. Iako su prije nas došli, ali su iza nas. I to im je krivo. I zato subotar danas nama kažu, pa hajmo, eto nećemo ni nedelju, a nećemo ni petak, hajmo u subotu. Mi kažemo, mi propise svoje vjere ne izmišljamo koji mi. Zavide nam na džumi i zavide nam na aminanju. I zato džamija Božeg poslanika, ali sad sam, znala bi se zatresti od riječi amin. Zašto? Jer to znači Bože u kabuli ovo što tebe tražimo. I hadis pejgambera ali sad sam kaže, čije aminanje, dakle ono njegov izgovor amin, čije se usaglasi i bude u isto vrijeme sa aminanjem meleka, bit ćemo oprošteni grijesi. Dakle, to je, vidjeli smo dakle da je Fatiha sama po sebi dova. Nakon toga idemo na ruku. Na ruku propisano da se kaže Subhana Rabbijel Azim, slavljen je i veličanstven moj veliki uzvišeni gospodar. Fesebih bismi Rabbike Azim, kao što kaže kuranski ajet, i veličaj ime gospodara svoga veličanstvenog. Tada se može proučiti dova Subuhun Kudusun, zapravo to je veličanje uzvišenog Allaha, Subuhun Kudusun, slavljeni i sveti Rabbul melaiketi war ruh, gospodar meleka i Džibrila. Nakon toga dižemo se sa rukua. I pazite, ovo je vrlo bitno. Kad sami klanjamo, kažemo semi Allahu liman hamide. Ali kad klanjamo za imamom i imam kaže semi Allahu liman hamide, mi ne ponavljamo za njim semi Allahu liman hamide. Nego samo kažemo Rabbena lekel hamd. Jer hadis kaže, kad imam kaže semi Allahu liman hamide, vi recite Rabbena lekel hamd. Znači, ne treba kazati nakon imama opet semi Allahu liman hamide, jer to je rekao imam već. To se ne ponavlja. Ali Allahu ekber, to se ponavlja. Dakle, kad imam kaže semi Allahu liman hamide, mi kažemo kao džematli je Rabbena lekel hamd ili velekel hamd. Ima i to je moguće da se kaže. Dalje, prije nego što kažemo Allahu Ekber, imamo tu jednu dovu, koju je Resulullah sallallahu alaihi ve sellem čuo od jednog od ashaba koji su klanjali iza njega. Ali ta dova u stvari je veličanje uzvišenog Allaha. Tako da kada je predao selam, Resulullah alaihi ve sellem pita, ko je taj koji je proučio to? Ovaj ashab kaže, ja sam Boži poslanić. Kaže, toliko i toliko je meleka bilo, pokazalo mi se koji su se natjecali koji će prije od njih napisati tu dovu. Kolika je vrijednost te dove. A to je, nakon što se kaže
ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والكبرياء والمجد، خير ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. أوناي كوليتي ربنا لك الحمد الله أكبر. On je mahrum od te dove. Taj ne ima vakta proučiti. Iako htio, taj je ne može proučiti. A koliko znači smirit se u namazu. I zato ulema kaže, između njih je imam Ebu Hanife, kaže da je ta'dili erkan rukn namaza, osnova namaza. Što znači da se mora ta'dili erkan ispuniti. A to je smireno, kad se ode na ruku, kaže se Allahu akbar, subhana rabbi al-azim, subhana rabbi al-azim. Moraš se smiriti. Kad se ispraviš, opet se mora smiriti. Pa manine, ta skrušenost, to polako klanjanje, to treba, to je uslov namaza. Ako se to ne ispuni, ne vrijedi tada ni sehvi seđda učiniti. Sehvi seđda to ne može ispraviti. Jer sehvi seđda ispravlja vađibe, a ne može ispraviti ruknove. Dakle, osnovni dio bez koga namaz ne može biti, ako se to ispusti, ne može se steći za to zamijeniti. Dakle, ove dove nas čini da, kako treba, obavljamo namaz. I zato ovaj ta'dili erkan je postavljen kao rukn, kao osnova namaza. Nakon toga idemo na seđdu. Seđda sada, rekli smo da je namaz sam dova, a seđda, onda je to dova dove, srž namaza. Šta se na seđdi uči? Kao što znamo, uči se Subhana Rabbijel E'ala. Neka je slavljen moj uzvišeni. Rekli smo na ruku veličanstveni, azim. A ovdje smo rekli E'ala, uzvišeni, moj gospodar. Koliko hoćeš puta da kažeš. Kada klanjaš kao imam, umjereno, nemoj dugo, zbog onih koji su iza tebe, jer kaže Resulullah ali sad sam, među onima koji su u džematu ima ed-da'if, ima slab čovjek u godinama, nema snage, slab i bolestan, i čovjek koji je i zdrav i nije slab, ali ima neku potrebu, iti negdje žuri, ima nešto, nemoj mu duljiti sa farzovima, ali to ne znači da se to bilo kako obavi. Ali kad je čovjek sam, onda što može više da je bliže na sežde uzvišenom Allahu, to je ono najbolje. Kao što je radio Boži poslanik, alejhiselam, u svome namazu, jednom prilikom Aisha radijallahu anha ga je dohvatila bojeći se da nije preselio na ahiret. Toliko je ostao na sežde. Onda ga pita, zašto to Boži poslanik? Kaže, zar da ne budem zahvalan Allahov rob. Što duže na seđdi kad sam klanjaš, to ti je ibadet Allahu dželle šane. I to na seđdi nos i čelo, a ne samo čelo, to nije ispravna seđda, nepotpuna. I nos i čelo moraju biti na seđdi. Ashabi Božeg poslanika, ali sad sam, u kakvim su uslovima klanjali? Kaže jedan od njih, tako mi Allaha, znala je biti takva vrućina, da jedan od nas uzeo bi one prašine pijeska, pustinja je to, u Medini kad su klanjali, uzeo bi jedan od nas u ruku pijeska, pa bi to držao, pa bi stavio da može seđdu na to da učini, da se malo ohladi u ruci. Užeglo, vrelo. Takvim su uslovima znali klanjati. I badet Allah za naša učiti. Šta se uči na seđdu? Ebu Bekr, prvak ovoga ummeta, pita Boži poslaniče, reci mi, kad budem na seđdi, šta da učim? On je tu nagradu prvu dobio. Kaže mu Boži poslanik, ali sam, kad budeš na seđdi, uči. Rabbi inni zalemtu nefsi zulmen kathira wala yagfiru zunube illa ente faghfirli magfiraten min indik warhamni innaka entel gafurra. Dova za magfira. Bože, ja sam sebi veliki zulum počinio. Nepravno. Oprosti mi, jer grijehe ne oprašta niko drugi do ti. Oprosti me tvojim oprostom. I smiluj mi se. Jer ti jedini si taj koji opraštaš grije. I to je učio Ebu Bekr radijallahu anhu na seđdi, i to je i nama pouka da učimo tu dovu. Dalje, koja je još dova? Koja je zapamćena od Allahovog Resula, ali sad sam da ju je učio na seđdi. A to je
Allahumme ja muqallibal qulub, gospodaru moj, ti koji vladaš srcima, sebit qalbi ala dinik, učvrsti moje srce na tvojoj vjeri. Ili sebit qalbi ala ta'ati, učvrsti moje srce na tvome ita'atu, na tvojoj pokornosti. I tesbih jedan poseban zikr, zikr koji je učio Resulullah ali sad sam na seđi. I to je za one, inša Allah, što bi se reklo, nadat se najbolje. A to je veličanje uzvišenog Allaha dželešanu, koji je izraženo u riječima seđede vođhi lillahi lladhi halakahu wa savvarahu wa šakka sema'ahu wa basarah. Moje lice seđdu učini onome koji mu je dao lik i otvorio sluh i vid. Nakon toga ispravljamo se. Sjedemo. Ali nije još etahija. Sjedemo, to je sjedenje između čega? Između dvije seđde. Ako ništa ne zna čovjek, od dova da prouči, dovoljno da prouči estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Ali još bolje od toga jeste da prouči dovu koja mu obuhvata i dunjaluk i ahiret. Rabbi gfirli, warhamni, wa'afini, wahdini, warfa'ni, wajburni. Šestero od Allaha uzvišenog traži. Rabbi gfirli, warhamni, wa'afini. Bože, oprosti mi. Smiluj mi se. Daj mi afijet i svako dobro. Wahdini, uputi me. Uzdigni me. I onda gdje sam pokleknuo, daj mi da ustanem. Dakle, izbavi me iz svake teške situacije. To se uči između dvije seđde. Opet ide na seđdu i da još spomenemo na drugome rekiatu, ako je to završni, ili na završnom rekiatu, Boži poslanik, ali sad sam bi učio na kraju namaza, prije nego što bi predao selam dovu, koju neka ulema smatra da je vađiv, da se mora proučiti. Čak su neki u svoje učenike vraćali i pitali, jesi li proučio tu dovu? Ako nije, vratili bi ga ponovo da klanja. Ali ova doba je u svakom slučaju pohvalna da se prouči. A to je, Allahumme inni a'udhu bika min azabi jahennem, wa a'udhu bika min azabi al-qabri, wa a'udhu bika min fitnati al-Masih al-Dajjali, wa a'udhu bika min fitnati al-Mahya wal-Mamat, wa a'udhu bika minel magremi wal me'temi. To je zadnje što čovjek prouči u svome namazu prije predavanja selama. I to je ta dova koju je pejgamber alejhiselam učio na kraju namaza, ali to na kraju namaza shvata se prije predavanja selama. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. Bože, utječem ti se od jahannamske vatre, kazne. I utječem ti se, Allahu, od kaburskog azaba. I utječem ti se, Allahu, od iskušenja deđalovog. I utječem ti se, Allahu, od iskušenja života i smrti. I utječem ti se, Allahu, od grijeha i od duga. Dakle, to je dova koja se uči na kraju namaza. Ovo su neke od dova, ne sve, neke od dova koje se uče u namazu. Ispunjavanjem i njihovim izvršavanjem postiže se sa Allahovom pomoći ono što se zove hušuo, tamanine, skrušenost u namazu i smirenost u namazu. Jer dok čovjek prouči dovu, ne može žuriti. I to na neki način utiče, još ako zna šta one znače, u svakom slučaju ima korisno djelovanje. Ove dove ja bih posebno podstakao vas, inša Allah, da ih naučite. Jer su vezane za naše svakodnevne namaze. Da se nauče i da se primjenjuju. One se mogu naučiti, ali ako se ne budu primjenjivale, brzo će se zaboraviti. Tako da u svojim namazima osjetimo još veću slast, još veću ljepotu, a zaista to je ono što nam je potrebno
da osjetimo od naših namaza, kao što kaže Rasulullah alejhiselam, وَجُعِلَتْ قُرَّةُ عَيْنِي فِي الصَّلَاةِ, i najveća radost, sreća i zadovoljstvo dato mi je da budem u namazu. I neka se pripaze oni kojima je namaz šta? Teret i teškoća. Koji izbjegavaju namaz pa klanjaju ga u zadnje vrijeme. الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ, teško li se onima koji klanjaju, koji izbjegavaju svoj namaz. Što znači klanjaju ga u zadnjem vaktu namazkom. I kakav će taj namaz biti? U njemu nema skrušenosti. Koliko će se od njega uračunati i upisati čovjeku sevabe? Ili će to samo biti namaz za koji se kaže da će doći na kijametskom danu i njegov vlasnik biti udaren po licu i reće: evo ti tvoj namaz, da Bog da te Allah upropastio kao što si ti mene upropastio. Dova protiv njega. Protiv onoga koji je olako držao do namaza. Allahu Ekber, na brzinu sklanjao, ni džemata, ni hušua, ni skrušenosti, ni dova, ni ničega. Na brzinu se, ako se obavilo, na brzinu se to klanjalo i ništa. Izađe iz namaza kakav je unišao. Ne smije tako. Namaz je nešto uzvišeno i savršeno. I zato ako se okreneš u namazu, izgubio si namaz. Jer si svojim licem okrenut Allahu dželle šanu. Ako okreneš se licem, i zato kad kažemo salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, okrenemo se desno i lijevo, završen je namaz. Ako se mimo toga uješ okretao, gotov je namaz. Ali ima jedna druga vrsta okretanja kojeg ljudi nisu svjesni. A to je okretanje svojim srcem. Ne razmišljaš o namazu. Kupio, prodao, dao, posudio, koliki je dug, gdje je ostavio, šta je zaboravio, šta se desilo, ko se s kim posvađao, ko se ženio, ko se razveo, šta je to bio na dunjaluku, djeca ne slušaju. To poslova, u tom je namazu. To je okretanje od uzvišenog Allaha srcem. U tom slučaju namaz kao namaz, ona forma, ispunjena je. Nije batal kao namaz, ali nema se vaba. Ali nema se vaba u tom. Dakle, to moramo shvatiti. I odmah nakon šehadeta šta dolazi? Dolazi upravo namaz. I moramo krenuti od ovih osnova. Da bismo osjetili slast i ljepotu namaza koji klanjamo. Kad izađemo iz namaza, da osjetimo taj rahatluk, ljepotu jednu. U tome namazu, koliko nam prođe vremena? Farz namazu. 5 do 10 minuta. Ali zaista, ako si se posvetio Allahu dželle šanu u tome namazu, ko da si ostao ne znam koliko vremena. I nakon što klanjaš i predaš selam, šta je prvo što kažeš? Šta je prvo što kažeš? 3 puta estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Kad čovjek govori estagfirullah? Kad šta pogriši, tako? Radio si nešto, kaže estagfirullah. Klanio si, izašao si iz ibadeta. Postavlja ulema pitanje, zašto sad estagfirullah? Šta sad pogriješio? Ako ti je šta promaklo u namazu, u tome najveće mi badet, činiš i stikvar. Ne bi njime izašao iz tih grešaka. To jeste to lutanje ponekada, to što pokušava šeitan čovjeka da odvrati. A vi znate da su Židovi predbacili ashabima i rekli: vama šeitan svašta u vašim namazima, u vaci je nama ništa. I zato kad su pitali Abdullah ibn Abbasa, vi znate šta je odgovorio, vi ste sami šeitani. Zato vam on ništa i ne ubaci. Dakle, onaj kome će ubaci, to je musliman. Od koga hoće da ukrade što više toga namaza. I kako krade namaz, Resulullah ali sad nam to objašnjava, to je ono ako čovjek ne gleda ispred sebe, već pogledom leti desno i lijevo. Resulullah ali sad sam kaže, to mu šeitan krade njegov namaz. Dakle, odvraćati pogled i zabavljate drugim stvarima. Dakle, potrebna je ta skrušenost u namazu, najiskranije obavljanje, da bi naša i druga djela kako treba bila. Jer po namazu će se cijeniti i naša druga djela. Kakav nam bude namaz, tako će nam biti i sve ostalo. Ako bude namaz forma, vallahi će biti i zekat forma. Samo će izvati džepa, ako izvadi i daje zekat, kome će dat, kako će dat, koliko će dat, nije važno. Dao je, da se kutariši. Gdje je to ibadet? Ako je otišao na hađ, zvaće ga ljudi hađija. Ali jel kako treba obavljeno?
ili je došao da razgleda one ljepote i ništa više. Dakle, ne smije nam naša vjera biti formalnost, nego moramo to osjetiti srž svih vrsta ibadeta. To je to, molim uzvišenog Allaha dželešanu da nas pomogne u ovome. Amin. Nama nije teško da to i napišemo, da sastavimo dove namaske koje će, i on je dove, ovdje jedno vrijeme stajalo, pa izgleda kako su krećeli ovaj džamiju, to su skinuli, ali to što su skinuli ne smeta i nije greška, nego je greška što nikome nije za oko zapelo to što više te cedilje nema, na koje je pisalo zikrovi i dove poslije namaza. Tako da, ili su one naučene, ili je to tako stajalo i otišlo. Tako da i to trebamo inšala naučiti dove iza namaza i u toku namaza ko voda inšala. Pa kad to naučite inšala, zaista ima dova o kojima sad posebno nećemo govoriti. Ali zaista su te dove čuda jedna. Osjetiš teškoću u srcu, pritisak nekakav u prsima, prouči ove dove, ko rukom odnesen. Dođeš u tešku situaciju, bojiš se nekoga, zločeti, nanijeti, tako dalje, prouči dovu. Prođeš pored njega, ko da ga ne ima. Bilo gdje, u teškim situacijama, isto tako, vidjet ćeš, kad dođeš u neko mjesto, koje nije sigurno, bezbjedno, proučiš li dovu, ništa se ne može desiti loše. Sigurno, da ideš preko minskog polja, sigurno. Hadis kaže, ne može mu ništa nauditi. To je istina. Ali pazite, ima nešto drugo. Ima ljudi koji kažu tu dovu. Ali šta bude? Nije rekao sa srca. Hadis kaže, dova koja je rečena iz srca koje je nemarno. Koji ne misli o toj dovi. Nije primljen. Ne stiže do Allah. Dakle, nije to forma da se izgovori gotovo. Čarobne riječi. Nego... treba imati osjećaj toga. Dovu koju proučiš u potrebnom trenutku uzvišeni Allah, ako ti dadne djecu, neće im ništa šeitan moći. Ima ljudi koji kažu, ala sam proučio dovu, ali nema fajde. Što? Nisi je kako treba proučio. Ili nisi sa srca i tako dalje. Dakle, pitanje dove je ogromno pitanje. Jesmo li mi svjesni toga? U međunarodnim kontaktima, ima nešto što se zove crveni ili nekakav drugi telefon. To su one vruće linije. Kad zatreba, odmah zove predsjednik, predsjednika, to se dogovara. Nema protokola, nema ništa odjednom. U ponoć, diži ga. Zaratit će ljudi. A ovo, direktno sa Rabbul Aleminom, gospodarom svih svjetova, odmah mu se obraća. Nema posrednika, nema sekretara, i ovaj, i onaj. Nema da mu nešto učiniš da bi došao do Allaha. Odmah, direktno, dovu, čisto srce. Ali ne smije u tome biti stvari koje sprečavaju ostvarenje dove. A to je haram i metak. Hadis u Muslimu stoji, čovjek koji puno putuje, koji je prašnjav, začupan, teškom stanju, puno putuje, na putu je musafir, dova primjena musafira, u teškom stanju, diže ruke, govori Allahu, Allahu, sve učinio da mu se dova ostvari. Ali ono što jede haram, ono što pije haram, ono što oblači haram. Pejgamber alejhiselam kaže, pa kako će mu dova biti primljena? Kako? Dakle, to je uslov. I zato kad jedan ashab dolazi Resulullah alejhiselam i kaže, Božji poslaniće, zamoli Allah dželešanu da dade da moja dova bude kabul. Kaže, očisti svoju hranu, dova će ti biti kabul. I zaista ljudi su poznavali, ako je nešto u njih ušlo što nije trebalo, osjetili su to na svojim dovama. Osjetili su to na svojim porodicama, na svojim ženama, na svojoj djeci i tako dalje. I zato Ebu Bekr radijallahu anhu, najbolji od ovoga ummeta, kada mu je njegov rob donio, iako je to hedija. Ali on je gledao odakle je ta hedija došla, pa ga ovaj upita, a znaš li odakle? Kaže, ne znam, reci mi. Kaže, radio sam kod nekog vraćara prije, pa mi je on dosta dužan da mi isplati. I to sam ti ja donio, eto, poklonio. A evo Bekr, ni pet, ni šest, nego ruke, usta i to izbaci iz sebe. Neće u sebi da to bude. Iako je njemu hedija. Jer kaže se, kad pređe drugu ruku, tebi je hedija, njemu je haram. Možda ti znaš šta je on radio.
Ali u ovom slučaju on hoće da mu je 100% bez šubhe, bez sumnje. E to je to, da naša veza sa uzvišenim Allahom ne bude samo u džami, nego da bude stalno zikr, spominjanje uzvišenog Allaha dželešanu i u hodu, odlasku, dolasku, sjedenju, stalno da nam je na našem jeziku zikru Allah, spominjanje uzvišenog Allaha, dova. I zato je znalo biti Resulullah alejhis salam sjedi na jednom sjelu međuris neki. Zapamćeno je da bi govorio po 70 puta, po 100 puta Rabbi gfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Bože, oprosti mi i primi mi moju teubu, ti si taj koji opraštaš i dovu primaš. Rabbi gfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Po 70 puta bi on kao Allahov Resul alejhis salam učio estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Po 70 puta dnevno istigfar bi činio. I ako hoćemo da budemo uz njega, ako Bog da inša na ahiretu, ako hoćemo da sa Allahovom pomoći, njegovim izunom, dobijemo šefaat Resula alejhis salam, potrebno je da ga slijedimo u svim našim pitanjima. I kakav čovjek bude u životu, takav će biti pred smrt i na smrti i nakon smrti onome što dolazi. I zato je zapamćeno od onih kojima je dunjaluk bio i u srcu i u očima i ušima, kad su umirali, ljudi mu kažu reci la ilaha illallah. To je taj telkin, da mu napomeneš da govori la ilaha illallah, ne bi sa tim preselio na ahiret. Dakle, da se podsjeća, ne ima tu više stida. Kad vidiš čovjeka da umire, ne možeš ti stidit pa mu reći reci la ilaha illallah, znači umireš. Pa on umire, gotovo je svakako. I zato nema ustručavanja, reci mu, gotovo je. وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ, kad bude i on ubijeđen da je više došao čas rastanka. Recimo, reci la ilaha illallah. Neki, kada su im to govorili, on je uzeo računat. 2 plus 5, 7 minus 8. Što, upameti mu to, to je ko magnetofon. Samo ponavlja. Što, jer se tim na dunjaluku bavio. I nije on mogao tu, u tome času da sebi priredi da on to govori. Ne može. I zato se spominje u Kur'an Kerimu, u suratu Ibrahim, kaže se yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah učvršuje čvrstim riječima šehadeta, to jest na dunjaluku i na ahiretu. Na dunjaluku u najtežim časovima, kada duša izlazi, tada uzvišeni Allah prave mu'mine učvršuje i onda tada kažu la ilaha illallah. Jer hadis kaže, ko kaže na smrtnome času, čije zadnje riječi budu la ilaha illallah, ulazi u džennet. Ali ko je taj ko će u tome času čvrsto ostati? Kada se tijelo opire, da mu je još malo u životu ostati, da mu je još malo dunjaluka okusiti i doživjeti, uspjeće onaj kome se, ko bude u životu kako treba sa šehadetom živio. Kome to bude u njegovom razumu i shvatanju. Inače, to nije nikakva formalnost. Ono što se kod nas shvata, dođe munker i nekir, ispituje, to je istina. Ispituje onoga koji je u kaburu. I šta se dešava? U tom je slučaju ova dva meleka, meleka koji ispituju u kaburu, pitaju ga ko ti je tvoj gospodar, ko ti je, koja ti je vjera, ko ti je poslanik i tako dalje. Ako bude kako treba u svome životu, znači odgovor. U nas se pokušava na tome ispitu kazati, šaptat. Govori se, to zovu talki. Nakon što se ukopa mrtvi, kaže mu se, o taj i taj, reci to i to, reci to i to. On ne može reći ako nije takav bio u životu. Ne može mu se tu ništa dobaciti, došapnuti. Gotovo je. Kakav je bio takav, mu navi kada ga upitaju. On zna odgovor, ali ne može. Če samo kad, ha, ha. Pita mu se, ko ti je tvoj poslanik? Ha, ha. Gospodar, ha, ha. Ko ti je vjera? Ha, ha. I biste ti, ha. Tebi. Zato što si tako živio, tako, tako umro i tako će ti i biti. Jer se ne može vjera uzimati kao nešto. Ja ću sada biti u džamiji musliman, a mimo džamije radit ću šta hoću. Wallahi, nije se s tim igrati. Allah te hoće da si njegov. Da si mu pokoran. Pozovete, ja i alledina, o mumine. Ako se ne odazoveš, znaj da u tome tvome mumin nešto nedostaje.
Jer ako se osjećaš da si mumin, odazvat ćeš se. Pa one partijaše, one najgore, ona najgora stvorenja. Gledali ste na filmove, kad ih pozovu, kažu, o članovi komiteta, o skojevci, trče, lete u džehennem. A nas kad uzvišeni Allah pozove i kaže, o mumini, hoćemo li nećemo? Kaže žena, pa ne znam dok se smislim, dok ja to shvatim, treba li se ja pokutim, ne treba. Nije treba li, nego hoću li neću se pokutim. Stagfirullah. Šta ti imaš da shvataš nakon što si čula da to mora biti? Ne može se nikakav muftija, niko ti ne može dati da te toga opravda, da te izvede iz toga. To nema, to je Allah tako odredio. I zato tražite da si njegov. A kako ćeš biti njegov? Stalno da ti je uzvišeni Allah, njegov zikrullah, da ti je na spomenu i da ti je uvijek na umu. I zato jedan ashab kaže mu Rasulullah alejhi salam, la jezalu lisanuke ratben min zikrillah. Neka ti je stalno jezik u zikrullahu Allahu. Dakle, stalno Allaha uzvišenog spominje. I od svojstava munafika jeste šta? وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. Allaha ne spominju osim malo, osim rijetko. Uz to riječi, ako spomene, ako ne spomene Allah. I zato ćete vidjeti da židovi koji su iskrivili te vrat, ima jedan cijeli sifr, cijela sura, što bi se reklo, jedna, u kojoj ne ima ni jednom spomena Allaha Đalešanu. Kako kad su iskrivili? I onda pisali šta su htjeli. A u Kur'anu, pogledajte na koliko mjesta se uzvišeni Allah spominje. Nema ajeta bez toga. Ajet ili na ovaj, ili na otvoren način da spominje, ili da ukazuje na uzvišenog Allaha Đelešanu. Dakle, učenje Kur'ana samo je šta? Najveći zikrullah. Najveće spominjanje Allaha Đelešanu. I zato se i tim trebamo pozabaviti na prvom mjestu Kur'anom i dovama i zikrovima koje je činio i učio Boži poslanik ali sam sam. Da nam uzvišeni Allah tebareke ve taala pomogne u tome da zaradimo njegovo zadovoljstvo, da nam olakša i učvrsti nas pravom siratu mustaqima. Amin ya rabbal alamin. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك صاحبه فتجزعن فان الفارج الله فليأس يقطع احيانا لصاحبه فتجزعن فان الفارج الله يا صاحب الهم ان الهم منفرج ابشر بخير فان الفارج الله يا صاحب الهم إن الهم منفرج أبشر بخير فإن الفارج الله الله يحدث بعد العسر ميسرة لتجزعن فإن الكافي الله الله يحدث بعد العسر ميسرة لتجزعن فإن الكافي الله يا صاحب الهم إن الهم